Neizmjerna hvala neka je našem gospodaru, Allahu Đelešanuhu, na svim blagodatima koje uživamo svakodnevno i kojima nas obasipa. Salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na ashabe, tabiine, poseban selam donosimo na naše plemenite sinove šehide koji su dali svoje živote za odbranu domovine, za din i islam, moleći Allaha Đalešanuhu da im podari lijepi džennet i šefaat. I svakako, najljepši selami na sve muslimane cijeloga svijeta. Islamska braćo, u Kur'ani Kerimu ima 114 sureta. Od tih 114 sureta, jedna sura ne započinje ili na njenom početku nema bismile, počinje bez bismile. A to je sura Teuba. Sura Teuba. Islamski učenjaci ponudili su nekoliko mišljenja zašto je to tako, pa između ostaloga jedno od mišljenja jeste da je sura Teuba sura u kojoj se mnogo govori o ratu i o ratovanju. A budući da u ratu nema milosti, a sura, odnosno bismila u sebi sadrži dva Allahova lijepa imena koji kažu Ar-Rahman milostivi i Ar-Rahim samilosni, onda tako učenjaci kažu da jedan od razloga je taj što na početku sure Teuba nema Bismillahirrahmanirrahim, pa počinje li tako nako samo kao nastavak sure Al-Anfal. Inače, sura Teuba je jedna od posljednje objavljenih sureta, a opet sama sura Teuba dobrim dijelom govori o posljednjem vojnom pohodu u kojem je učestvovao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima, a to je pohod na Tebuk. Inače, pohod na Tebuk desio se nakon oslobođenja Mekke i nakon što su islam počeli da prihvataju delegacije, zapravo narodi, i ljudi su masovno hrlili islamu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, što je ojačalo rejting muslimana, učvrstilo njihov položaj u međunarodnim dakle tokovima. Međutim, još uvijek na sjeveru arapskog poluostrva je vladala jedna moćna sila, tadašnja najjača na svijetu, na dunjaluku, a to je Vizantija, kojima nikako nije odgovaralo trenutno stanje u kome islam i muslimanska zajednica i muslimanska država na čelu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem jačaju, pa su na sve načine pokušavali da oslabe uticaj islama i muslimana i javno ustali protiv islama i muslimana i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ne samo da su se borili protiv muslimana prije ovog pohoda Tebuk, dakle u bici na Mutri i tako dalje, nego su i sa svojim saveznicima, od kojih su neki bili i među arapskim plemenima, dakle nastojali da formiraju savez da bi lakše porazili islam i muslimane. Zbog toga, braćo, zbog toga što su, dakle, borili se i govorili i praktično pokušali da oslabe islam i muslimani, muslimansku državu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva muslimane u pohod na Tebuk. A Tebuk, braćo, se nalazi preko 600 km sjeverno od Medine. I poziva poslanik sallallahu alejhi ve sellem muslimane i bodri ih da učestvuju u tom pohodu i da učestvuju u opremanju muslimanske vojske. Mnogi ashabi, pogotovo oni imućni, su, dakle, drage volje odazvali se Allahu i njegovom poslaniku. Pa se bilježi, na primjer Osmana radijallahu anhu, koji je stotine konjanika opremio, konja i deva,
u svrhe na Allahovom putu, u borbi da Allahova riječ bude gornja. 9. godine po hidžri, dakle, pazite, braćo, to je vrijeme kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima preko 60 godina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na čelu vojske od 40.000 ljudi kreće na Tebuk. Od toga 30.000 je bilo pješadije i oko 10.000 konjanika. Međutim, ova vojska je u historiji Islama poznata kao i siromašna vojska, zato što su na tom dalekom putu bili bez potrebnih sredstava, pa se prenosi da su vojnici u tom pohodu jeli lišće, korijenje, travu i tako dalje, pa su im usne bile otekle i tako dalje. Međutim, ono sa čime su bili neprikosnoveno naoružani, bilo je pouzdanje u Allaha, tevekul, vjera u Allaha i želja da se pronese baklja Islama, da Allahova riječ bude gornja. Rezultat ovog pohoda, i ova, pogledajte, govorimo o pohodu na Tebuk, a ne o bitci na Tebuku, rezultat ovog pohoda bio je da se bizantijska vojska razbježala, da su Bizantijci raspustili svoju vojsku i saveznike i pobjegli glavom bez obzira. I Allah Đelešanuhu je na taj način muslimanima dao još jače, dakle, još jači položaj, još veći ugled, još veći renome i rejting, kako među Arapima, tako i u čitavom svijetu, da su porazili najjaču tada poznatu svjetsku silu. Zapravo da su se oni razbježali od muslimanske vojske. Kao što rekao smo, u ovom pohodu su mnogi ili većina muslimana uzeli učešće na ovaj ili onaj način. Ali pored munafika koji su inače uvijek izbjegavali pohode sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem, a poslije se pravdali, a poslanik im opraštao pošto su jesu munafici, a poznavaju ih je, u ovom pohodu su nekoliko znamenitih ashaba iz nekih neobjašnjivih razloga i njima samima ostali u Medini i nisu krenuli put Tebuka sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Poznati je slučaj o kome govori se upravo evo i ovoj suri Teuba, da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem osobito trojicu ashaba izopćio iz muslimanske zajednice, zapravo bojkotovao ih je 50 dana. Niko s njima razgovarao nije, pa čak ni njihove supruge, niti su im primali selam, niti su se s njima družili i tako dalje. Pa kaže Allah Đelešanu u Kur'anu, pa im je zemlja postala tijesna pored sve njene širine. Pa su onda im dolazili ovi Vizantijci i drugi nevjernici da ih zovu u svoje redove, još kao dodatno iskušenje i tako dalje, to je neka druga priča. Ali Allah Đelešanuhu također prepoznaje i ističe u Kur'anu one koji su se tako postupali, pa kaže u suri Teuba, ja ejuhallazina amenu, o vjernici. Dakle, Allah Đelešanuhu doziva svoje odabrane robove, ali koji su u pohodu na Tebuk ostali ili zaostali za muslimanskom vojskom i nisu uzeli učešće. Ja ejuhallazina amenu, o vjernici. Pa kaže Allah Đelešanuhu, ma lekum, šta vam je? I šta vam je gore što pričate? Evo pitam ja vas gore, za vrijeme džume. Šta vam je, o vjernici? Šta vam je bilo, kaže Allah Đelešanuhu, ma lekum, iza qila lekum unfiru fi sabilillahi. Šta vam je bolan, pa ste zaostali, pa ste bili od onih koji kada im je rečeno krenite u borbu na Allahovom putu, sa kaltum ila ard, vi ste, kaže, ostali kao prikovani za zemlju. Braćo, Allah Đelešanuhu ovim riječima kori, ruži one koji se ne bore na Allahovom putu. A Kur'an je prepun ajeta koji govore o borbi na Allahovom putu. Malo prije gledam jedan turnir nogometni, pa se jedni protiv drugih
bori. Pa čovjek koji ide da zaradi na faku svojoj porodici se bori na Allahovom putu da na halal način stekne ono što mu je Allah Đelešanu propisao. Pa sve što radimo u životu na ovome, dakle, svijetu je borba. Pa nas Allah poziva da se borimo svakodnevno i kori one koji izbjegavaju borbu na Allahovom putu. Ma lakum iza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila ard. Šta vam je pa kada vas je Allah pozvao, vi ste ostali kao prikovani za zemlju. Zapravo, pokazali ste svoju ljenost i nemar i gaflet i ljubav prema dunjaluku, pa vam je bilo draže ostajati u hladovini svojih posjeda, svojih udobnosti, svojih kuća, svojih jahalica i tako dalje, nego da krenete u borbu na Allahovom putu. Pa i Allah Đelešanu nas pita zapravo prije svega ove ljude, ashabe koji su izostali, ali sve nas. Raditum bil hayati dunja min al ahirah. Pa zar to vi više volite ovaj svijet u odnosu na onaj svijet? Pogledajte, braćo. Allah Đelešanu pita nas, pita svoje robove. O moji robovi, voli o vjernici, jel vi volite više dunjalu kod ahireta? Zašto nas to Allah pita? Zato što je Allah stvoritelj i dunjaluka i ahireta i on zna šta je dunjaluk, a zna šta je ahiret. On zna kakav je život na dunjaluku, a kakav će lijep život biti na ahiretu. I za onoga koji se trudi na Allahovom putu i bori se da Allahova riječ bude gornja, njega čekaju najljepše dženetske bašće i perivoj. I zato Allah Đelešanu kaže: Raditum bil hayati dunja min al ahire. Pa vi za to vi više volite dunjaluk nego ahiret. I onda kaže: Fama meta'u al hayati dunja min al ahire illa qalil. A kaže Allah Đelešanu: A zaista dunjaluk prema ahiretu nije ništa. Nije ni dokle ravan. Dunjaluk ne može nikako da bude zamjena za ahiret. Jer je dunjaluk ahiretska njiva zapravo. Pa prenosi Muslim da je rekao poslanik, zapravo bilježi Muslim, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Dunjaluk prema ahiretu jeste isto kada bi neko od vas zaronio prst u more, pa ga izvadio, neka pogleda šta je ostalo od vode na prstu. Nije ništa ostalo. Ili sasvim, sasvim malo ili nikako. E to more je kao ahiret i to je to bogatstvo. A ono što mi ovdje malo mislimo da smo nešto učabulili, da smo nešto ujagmili, da smo nešto zaradili i za to se borimo, a ne za ono što nam Allah naređuje, ostaćemo, ili bolje reći, oni koji tako rade, ostaće i bez dunjaluka i bez ahireta. Pa Allah Đelešanuhu kaže: Fema meta'u l-hayati dunja fil ahir illa qalil. Zapravo ne vrijedi nikako dunjaluk u odnosu na ahiret. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: Kada bi kod Allaha dunjaluk vrijedio koliko krilo komarca, a šta nam vrijedi krilo komarca? I komarac čita šta vrijedi. Kada bi krilo komarca dunjaluk vrijedio, Allah Đelešanuhu ne bi dozvolio nevjerniku, onome ko ne vjeri u Allaha subhanahu wa ta'ala, ni da se vode gutljaj napije. Ni vode gutljaj. A ne kamoli ono što danas ljudi uživaju, braćo. Izvucimo pouke i poruke iz bitke, zapravo pohoda na Tebuk. Razumimo da su ashabi bili spremni na 600 kilometara da pješače, da bi tamo nekome kazali: nisi u pravu, Allahova riječ je gornja, ne smiješ tako o muslimanima, o islamu, o islamskim svjetinjama govoriti. Pogledajmo, braćo, kakav su tevekul i vjeru u Allaha imali, oslanjanje na Allaha i vjeru, i svakako nastojimo da doživimo i oživimo u svojim životima naš Tebuk, da ono što nam Allah naređuje da to zdušno izvršavamo,
a ono što nam zabranjuje da se toga klonimo. Molim Allaha dželešanuhu da nas pomogne uputi na pravi put. Amin, rabbel alemin.